Nakon pauze duge godinu dana, Subotičanke su dobile priliku da se izbore za plasman među 32 najbolja tima Evrope. Kvalifikacije za Ligu šampiona igraju se od 7. do 13. avgusta u Podgorici. Fudbalerke Spartaka se nalaze u grupi D, gde su im najveći konkurenti ekipa Bazela iz Švajcarske i Kirjat-Gat iz Izraela, protiv kojih će odmeriti snage sutra, a meč je na programu od 17 časova.